Za praznike će onima koji imaju daljinsko grejanje biti topliji radijatori i noći ukoliko spoljna temperatura vazduha bude ispod 12 stepeni, pa će tako gradska toplana isporučivati toplotnu energiju između 31. decembra i 1. januara, a ista situacija biće i u noći između 6. i 7. kao i 13. i 14. januara. To je za našu televiziju izjavio direktor toplane Velimir Radovanović. Rekao je da je 24-časovni režim grejanja u skladu sa opštinskom odlukom. Grejaćemo u skladu sa skupštinskom odlukom član 41 stav 4. Znači, u noći između 31. decembra i 1. januara, znači, grejaćemo ako bude potrebe i cijelu noć. Ako bude ovakve temperature, znači, grejaćemo do ponoći. Isto važi i za, znači, badnje veče između 6. i 7. januara. Ako budu, da kažem, hladniji dan, hladnije veče, grejaćemo cijelu noć. Ako bude, da kažem, ovako neka temperatura, grejaćemo do ponoći. Grejemo u toku cijelog dana, znači automatika vodi ovdje, da kažemo, taj proces grejanja. Znači, u zavisnosti od spoljne temperature, program SCADA, znači, obrađuje te ulazne parametre, odnosno tu spoljnu temperaturu, i šalje u mrežu adekvatnu temperaturu tople vode. Znači, nema rasipanja, nema, da kažemo, nikakve štednje, tako da kažem, nego jednostavno racionalno se troši toplotna energija u zavisnosti od spoljne temperature. Stanje energenata, ajde da kažemo, imamo gore nekih 95 tona uglja, očekujemo isporuke sad, da kažem, do nove godine. Mazuta imamo nekih 75 tona, ali do subote nam stižu još 4 cisterne, znači još 100 tona ćemo dobiti do nove godine, tako da u novu godinu se ulazi sa, da kažem, značajnim zalihama energenata. Kako ide naplata? Solidno, da kažemo, odličan je procenat naplate. Prosto tu moramo da držimo visok procenat naplate, jer obaveze su naše takve da mi, ako ne naplatimo, problem. Je li bilo ove sezone isključenja potrošača sa mreže? Pa ništa drastično, da kažemo, u toku leta, u onom periodu kad su mogli da se podnose zahtjevi za isključenje. Znači, radi se o, da kažemo, pasivnim korisnicima. Znači, nije trajno isključenje, nego ono pasivno na jednu sezonu, i oni plaćaju 20%, znači, od ukupne cene grejanja. Hoće li biti energenata do kraja grejne sezone? Ugovori su svi potpisani, znači i za mazut, i za ugalj, i za struju. Energenti kontinuirano pristižu, tako da za sada nema nikakvih problema što se tiče nabavke energenata. Pre par dana desio se jedan kvar, je li to sanirano? Sanirano je, radilo se o kvaru na Gorjoniku, znači konkretno je bio problem na jednom presostatu, i dok nismo zamenili, znači dok nije došao serviser iz Valjeva da to zameni, prosto je bio veliki problem. Ali odreagovalo se najbrže što je se moglo da odreaguje, i nadam se da korisnici nisu baš puno osjetili taj problem. U sljedećoj novoj godini možemo li očekivati poskupljenje grejanja? U toku ove grejne sezone neće biti poskupljenja usluge grejanja, a za narednu, tamo da kažemo, grejnu sezonu, znači od 2024. na 2025. razmotrit ćemo trenutnu situaciju sa energentima, znači cenama i svim ostalim troškovima. Prosto odradit ćemo, da kažemo, cenu po metodologiji koju je propisalo Ministarstvo energetike, odnosno po uredbi Vlade Republike Srbije, pa ćemo vidjeti da li ima osnova za povećanje cene grejanja.